Naravno, učenjaci se razilaze da li je bolji siromah koji sabura ili je bolji bogataš koji zahvaljuje. Pa su o tome pisali i drugi, najviše Ibnul Kajim o tome je pisao i drugi su učenjaci govorili. I svako dokazuje argumentima. Svaka skupina ima skupinu jakih argumenta kojima dokazuje koji je bolji. Međutim, teško bi bilo kazati bolje jedan ili drugi. To se vraća na stanje čovjeka. Uzvišeni Allah kaže za Ejuba, koji je bio simbol čega? Iskušenja ili... Iskušenja. Kaže, ni'mal abd innehu awwab. Suri Sad. A kaže za Sulejmana, alejhiselam, koji je simbol čega? Vlasti koju je imao. Kaže za njega, ni'mal abd innehu awwab. Isto. Divan je on rob. On se Allahu puno kajao. Jedan i drugi vraćali se. Allahu, gospodaru svome, kajali se. Pa znači, nije više poenta u tome da li čovjek ima iskušenja, nema, da li zahvaljuje pa zbog bogatstva ili sabura zbog siromaštva, nego je poenta u čemu je šta, kakav je njegov odnos prema njegovom šta? Gospodaru. Koji ima više od njih dobrih dijela. Čije je srce više vezano za njegovog gospodara. Iako je čovjeku muslimanu, mu'minu, draže da bude u blagostanju, pa da sabura, da zahvaljuje Allahu, nego da ga Allah iskuša, pa da, je li tako? Iako iskušenje u dobru, kao kaže Abdurrahman ibn Auf, kaže, mi smo bili iskušani s poslanikom u siromaštvu, pa smo se strpili. Nakon njega smo iskušani u bogatstvu i u blagostanju, kaže, pa se nismo mogli strpiti. Koliko ljudi ima, dok je bio onako sloj raja s narodom, bio je džamijski golub. Dok mu se otvorilo ispred njega, jedva ga na bajramu vidiš. To nije dobro. Zabilježio imam Dinawari u svom djelu Muđalesa u Džavahirul Ilm od Omara radijallahu anhu da je rekao, kaže, kada bi sabur i šukr, strpljenje i zahvala, bile dvije deve, kaže, ne zanima me koju ću uzjahati. Omer, kad bi smijel kazati ovako onim jaranskim, odnosno je stanu lik. Kad bi šukur i sabur bile dvije deve, koju god da uzješ, ne zanima me. Hoće kazati jedno i drugo, ne zna se koje je veći hajr. Šta god da uzmeš, da nemaš pa da saburaš ili da imaš pa da savaljuješ, ti su hajru, ti su dobro. Radijallahu ta'ala anhu. I zato su najsretniji ljudi na dunjaluku, najviše uživaju na dunjaluku ljudi čija je veza njihovih srca s njihovim gospodarom jak. On uživa čak i u iskušenju. Jer zna da je to za to šta? Nagrađen. I da to je sastavljen njegovog života. I zna da je to zapisano 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje i da to nikako nije mogao izbjeći. I on je sretan u tome. Može biti žalostan zbog iskušenja, svakako. Međutim, on neće kazati ništa i neće ga to, jel tako, nekako beznađe gurnuti da, jel, nema ga. Nikako. A to je samo vjernik, mu'min. Nema drugi. Drugi neće osjetiti tu ljepotu, niti će nekada iskušenje smatrati da mu je korisno. Jer uzvišeni Allah iskušava ljude tako, jel tako, da ga očisti. I to se kaže u hadisu Ebu Hurere, iskušava ga onim što prezire, što mrzi, dok ga ne očisti, jel tako, da... Nema ni jednog grijeha.